A prijava za besplatan boravak penzionera u banjama preko PIO fonda izazvala je veliko interesovanje najstarijih građana. Koliko se penzionera iz Kikinde do sada prijavilo i šta sve boravak u banjama znači za stariju populaciju, to proverava ovoga jutra naša Lidija Vučković. Lidija, dobro jutro, još jednom reci nam, da li je tvojim starijim sugrađanima jasan način prijave, što je negde i najvažnije? Milenko, reklo bi se da je itekako jasno s obzirom na brojku koju ćete uskoro čuti koliko se do sada penzionera iz Kikinde prijavilo za ovaj program PIO fonda, nešto više o samim brojci i zbog čega je važno da penzioneri posećuju banje. Reći će nam predsednik gradskog udruženja penzionera Kikinde, Milan Periz. Gospodine Periz, eto da čujemo koliko se to kikinskih penzionera za sada prijavilo za ovaj program. Republički fond penzijskog i invalidskog osiguranja je i ove godine raspisalo oglas na koji mogu da se prijave primaoci penzija kako bi otišli na lečenje banjsko i rehabilitaciju. Visina do koje mogu penzioneri da se prijave ove godine je 37.809 dinara. Kod nas u Kikindi je veliko interesovanje. Prijavljeno je negde od 11. februara je krenuo ovaj oglas, znači do danas je prijavljeno preko 200 zainteresovanih penzionera. U saradnji sa PIO fondom, kada pokupimo kompletnu dokumentaciju, a od dokumentacije je potrebno penzioneri da donesu zadnji ček od penzije i ličnu kartu, ovde kod nas se popunjavaju u gradskom udruženju penzionera formulari koji se dalje prosleđuju u PIO fond. Pravo, kažem, imaju svi oni čija penzija ne prelazi 37.809 dinara. Ovo je vrlo važno za veliki broj penzionera, jer imaju u tim ovim godinama u kojima se ja nalazim, ali ja se nekako držim, vodim računa o mnogim stvarima, da odu putem banje gde je obezbeđen i prevoz, znači sve troškove pokriva PIO fond. Sad nam recite koliko dugo će oni boraviti u banjama i zbog čega je zapravo važno da promene sredinu, kako to utiče na njihovo zdravlje i na njihov generalno i na mentalno stanje? Pa ovaj boravak u penzijama, u banjama širom Srbije traje 10 dana. Za sve te dane su pokriveni troškovi, sa prevozom naravno. Važno je i ova psihološka komponenta je vrlo bitna. Kaže, mnogi penzioneri nemaju priliku da odu negdje iz svog mesta boravka i ovi dobro dođu, da se i na onom psihičkom planu i pogotovo na onom planu njihovih problema zdravstvenih kojih ima, jer banje značajno doprinose nekom boljem zdravstvenom statusu svakog penzionera. Tako da preporučujem našim penzionerima da dođu da se prijave i da iskoriste tu priliku. Od 2020. godine pa do danas penzioneri mogu samo jednom u svojoj karijeri da odu u banju. Urađeno to pretpostavljeno iz razloga da bi i drugi došli u priliku da mogu da koriste ove povoljnosti koje Republički fond pruža penzionerima. Da, to je zapravo važno da svima bude jednako dostupno. Eto, koliko je penzionerima u Kikindi bila jasna procedura, budući da je preko 200 njih prijavljeno, čini mi se da su oni prilično dobro shvatili kako se prijavljuju. Pa, kao što imamo dobru saradnju sa medijima, vidim da nas podržavaju, na čemu se zahvaljujem, u svim oblastima, pa i u ovome. Mi smo preko sredstava informisanja obavestili penzionere grada Kikinde, naravno i mesnih zajednica u okruženju, tako da su oni do detalja upućeni i upoznati o tome, naravno i naši telefoni i mi lično znatno doprinosimo tome pored medija da ljudi budu upoznati na pravi način da bi znali šta da urade kako bi ostvarili svoje pravo. Eto i za kraj, šta imate da poručite svim vašim kolegama, penzionerima i eventualno onima koji se dvoume da li da se priključe ovom programu? Pa svakako treba da se priključe, da pokušaju, kažem, na kraju rang listu pravi PIO fond u odnosu na visinu penzije. Šta bi mogao preporučiti? Pre svega da pozdravim sve penzionerke i penzionere i da im preporučim i da im poželim naravno dobro zdravlje, ali nije samo dovoljno misliti o tome želim da imam dobro zdravlje. Treba i sami da se uključimo u tome kao što ja to radim, da se bavim nekim fizičkim aktivnostima, čitanjem, igranjem šaha, što znatno doprinosi i umanjuje
korištenje medikamenata, lekova i ono čime mi mislimo da ćemo nešto postići. Ali, kažem, još jednom preporučujem neke fizičke aktivnosti koje odgovaraju svakom penzioneru, sigurno će im pomoći. Hvala vam mnogo, gospodine Periz. Evo, pričom o gradskom udruženju penzionera u Kikindi i programu PIO fonda završavamo naše druženje za ovo jutro i šaljemo veliki pozdrav od dežurne ekipe sa severa Banata.